Dragi sugrađani, dobar vam dan. U nastavku donosimo aktuelnosti iz Bosanskog Petrovca. Bosanski Petrovac je kao po nekom nepisanom pravilu rasodnih talenata i intelektualaca iz svih oblasti. Velika imena kojima se ova zemlja ponosi dolaze iz ovog grada. Među tim imenima je sasvim sigurno i Suljo Linić, jedan od vodećih svjetskih stručnjaka iz oblasti hemijskog inženjeringa. Profesor dr. Suljo Linić, naučnik svjetskog renomea, danas je profesor na Univerzitetu Michigan. Iza sebe ima desetine objavljenih naučnih radova u vodećim svjetskim naučnim časopisima, vlasnik je nekoliko patenata i dobitnih prestižnih nagrada za svoj rad. Diplomirao je fiziku i hemiju na Univerzitetu u Sjedinjenim Američkim Državama, a doktorirao je na Delaware univerzitetu. Postdoktorski rad odbranio je na Fritz Haber institutu u Berlinu. Priznanje rodnog Bosanskog Petrovca. Za svoj rad osvajao je brojne nagrade, među kojima izdvaja dvije 2014. godine, što je jedno od najvećih svjetskih priznanja u području hemijske katalize. Te Camille Dreyfus nagradu koja se dodjeljuje najboljim mladim istražiteljima širom svijeta u području prirodnih nauka. Isto bih istakao veliki broj naučnih publikacija u vodećim svjetskim naučnim časopisima. Mnoge od ovih publikacija imaju stotine citata, što znači da su vrlo utjecajne u naučnim krugovima. Prošle godine Liniću je i rodni Petrovac odao priznanje, dodijelivši mu povelju grada. Zbog obaveza nije mogao prisustvovati ceremoniji uručenju plakete, no za Bosanski Petrovac je itekako vezan. Moji roditelji, sestra i njena familija, moj did, nene, moji stričevi, dajđe i njihove familije žive u Petrovcu. Petrovac vidim kao grad u kojem sam rođen, za koji me veže puno lijepih uspomena, u kojem žive ljudi koji su duhoviti, talentovani i prirodno inteligentni. Kaže Linić i dodaje da mu, pored roditelja, rodbine i prijatelja, iz domovine najviše nedostaju način života, ljudska jednostavnost i otvorenost. Iako je stvario impresivnu karijeru u Sjedinjenim Američkim Državama, vratio se u Bosnu i Hercegovinu jer se, kako kaže, puno više osjeća Bosanac nego Amerikanac. Vjerujem da bi se većina ljudi iz dijaspore vratila. Međutim, taj povratak je jedino moguć ako postoji realna šansa za određenu ekonomsku sigurnost i duhovni mir. U ovom momentu sistemska korupcija koja se ukorijenila u BiH zajednici čini i razmišljanje o povratku neprimjerenim, ističe. Na pitanje novinara šta bi savjetovao mladim ljudima u Bosni i Hercegovini koji u velikoj većini šansu za bolji život traže u nekoj drugoj zemlji, profesor Linić kaže: ako 90% mladih ljudi ističe želju za odlaskom, to znači da postoje vrlo dobri razlozi za to. Bilo bi nevjerovatno arogantno da ja savjetujem nekome da ostane u zajednici koja toj osobi ne odgovara. Po meni, nedostatak šanse za ekonomski uspjeh i korupcija koja izaziva osjećaj nepravde, nemoći i pesimizma kod mladih ljudi su glavni razlozi za vrlo jaku dozu nezadovoljstva i želje za odlaskom, kaže Suljo Linić. Mališani dječjeg vrtića obučeni u odore proljetni nijansi 21. marta su u sklopu tradicionalne manifestacije Pozdrav proljeću obavili defile ulicama našeg grada. Nesvakidašnje šeširiće, proljetne raznobojne maske cvijeća za ovu priliku je vesela povorka napravila i ponosno nosila. Cilj ovakvih aktivnosti je da najmlađi pokažu šta znaju u ovom godišnjem dobu, da iskažu svoju kreativnost i sposobnost, a istovremeno da upoznaju i nauče sve ono što proljeće sa sobom donosi. Dana 20. marta u vijećnici naše opštine sa početkom u 12 sati i 30 minuta održana je tribina u okviru projekta Pro budućnost pod nazivom Moja priča. Riječ je o razgovoru o sukobima 1992-1995. godine u Bosni i Hercegovini iz drugog ugla i sa drugačijom perspektivom. Tokom sat i po vremena, 3 osobe, žrtve rata i sva 3 naroda javno su govorili o svojim iskustvima doživljenim u ratu, a u cilju poticanja šire kulture pomirenja. Da rat donosi samo bol, patnju i posljedice do kraja života, naglasili su tokom razgovora predstavnici 3 naroda, Zdenko Šupuković iz Žepča, Amir Omerspahić iz Sarajeva i Goran Dragojević iz Prijedora.
Prisutni građani naše opštine otvoreno su razgovarali o svojim iskustvima sa početka 90. godina, kao i o trenutnoj socijalno-političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Između ostalog, složili su se da je potrebno razgovarati o ovim temama, kao i to da mladi ljudi imaju obavezu prema svojoj budućnosti aktivno uključiti u procese izgradnje mira. Peta redovna sjednica općinskog vijeća opštine Bosanski Petrovac održat će se 30.3.2017. godine četvrtak sa početkom u 10 sati. Za sjednicu je predložen sljedeći dnevni red. Pod 1. Usvajanje izvoda i zapisnika o radu općinskog vijeća sa drugog nastavka treće sjednice, četvrte redovne, prvog nastavka četvrte sjednice, treće vanredne i drugog nastavka četvrte sjednice općinskog vijeća. Pod 2. Vijećnička pitanja i odgovori. Pod 3. Financijski izvještaj javnog preduzeća Veterinarska stanica d.o.o. Bosanski Petrovac za 2016. godinu. Četvrta, plan i program rada javnog preduzeća Veterinarska stanica d.o.o. Bosanski Petrovac za 2017. godinu. Peta tačka, financijski izvještaj javnog preduzeća Komunalno d.o.o. Bosanski Petrovac za 2016. godinu. Šesta tačka, plan i program rada javnog preduzeća Komunalno d.o.o. Bosanski Petrovac za 2017. godinu sa posebnim osvrtom na planiranje upravljanja i održavanja zajedničkih dijelova i uređaja zgrada za 2017. godinu. Sedma tačka, financijski izvještaj javne ustanove Centar za socijalni rad Bosanski Petrovac za 2016. godinu. Osma tačka, plan i program rada javne ustanove Centar za socijalni rad Bosanski Petrovac za 2017. godinu. Deveta tačka, financijski izvještaj javne ustanove Centar za kulturu i obrazovanje Bosanski Petrovac za 2016. godinu. Deseta tačka, plan i program rada javne ustanove Centar za kulturu i obrazovanje Bosanski Petrovac za 2017. godinu. 11. tačka, informacija o radu Zavoda za zapošljavanje poslovnica Bosanski Petrovac i o zapošljavanju u 2016. godini sa programom rada Zavoda za zapošljavanje poslovnica Bosanski Petrovac za 2017. godinu. 12. tačka, plan proljetne sjetve. 13. informacija o korištenju i naplati javnih površina. 14. informacija o stanju u poljoprivredi i stočarstvu. 15. izvještaj o radu Komisije za procjenu prometne vrijednosti nekretnina za 2016. godinu. 16. tačka, informacija o podacima iz registra privrednih subjekata pravnih lica područja Bosanski Petrovac o broju zaposlenih i plaćanju doprinosa. 17. tačka, informacija o utrošku tekuće rezerve budžeta za 2016. godinu. 18. informacija o realizaciji zaključaka doneseni na trećoj redovnoj sjednici općinskog vijeća. I posljednja 19. tačka dnevnog reda, donošenje odluke o tonskom snimanju sjednica radnih tijela. Dragi sugrađani, pratili ste aktuelnosti iz Bosanskog Petrovca. Hvala vam za pažnju.